Plan i program rada javno preduzeće regionalna deponija Pirot za 2019. godinu ostvarilo je u potpunosti. Realizovani su i pokrenuti važni projekti čiji će rezultati biti vidljivi već u narednoj godini, kaže za televiziju Pirot Nebojša Ivanov, direktor ovog javnog preduzeća. Mi smo programom poslovanja za 2019. godinu planirali ostvarenje dobiti negde, neoporezovane dobiti negde oko 3,5 miliona, a sada sa projekcijama mi ćemo 2019. godinu, poslovno 2019. godinu da završimo sa dobit negde oko 14 miliona dinara, što predstavlja profitna bruto margina negde oko 25%, koja je izuzetno visoko i izuzetno uspešno u poslovanju bilo kog privrednog subjekta, pogotovo javnog preduzeća. I kada kažem javno preduzeće, regionalna deponija Pirot ostvaruje dobit, normalno ostvaruje dobit iz razloga što vrlo racionalno posluje u odnosu na mnoge druga preduzeća sličnog tipa u Srbiji kao regionalne sanitarne deponije, i ta dobit od 14 miliona dinara biće upravo investirana u izgradnju i druge ćelije, liniju za sekundarnu separaciju, tako da dobit koja se ostvari u poslovanju se investira dalje u razvoju sistema upravljanja otpadom. Uz podršku Ministarstva zaštite životne sredine ove godine završena je prva faza izgradnje linije za sekundarnu separaciju otpada. Završena je kompletna hala vredna oko 60 miliona dinara. Predstoji druga i treća faza realizacije ovog projekta. U 2019. godini postavljena je i automatizowana meteorološka stanica i dograđen poslovni prostor, ističe Ivanov i dodaje. Regionalna sanitarna deponija tokom 2019. godine na jedan način nije negativno uticala na životnu sredinu. Znači, mi nismo negativno uticali na vazduh, podzemne vode, procedne vode, zemljište, redovno laboratorije, licencirane laboratorije vrše ispitivanje i svi podaci koji te laboratorije nam prezentuju su dozvoljeni, ispravni, i ta izveštaj redovno šaljemo Agenciji za zaštitu životne sredine. Za mene je to značajno da nemamo negativan uticaj, upravo i to je suština regionalne sanitarne deponije koja se razlikuje od smetlišta. U 2020. biće nastavljen rad na izgradnje infrastrukture za sekundarnu separaciju otpada i montiranje opreme. Nastavljene su i aktivnosti za realizaciju projekata sanacije i rekultivacije smetlišta, kompostane. Najznačajnijim projektom Ivanov smatra dogradnju druge ćelije deponije, čime se produžava vek regionalne deponije Pirot. Kapacitet prve ćelije deponije je negde do avgusta meseca 2022. godine. Mi smo jedan značajan deo investicije tokom 2018. godine završili, radili armirano-betonski kolektor i program je da tokom 2020. godine završimo u najvećem delu zemljene radove na iskop, negde oko 140.000 kubika treba da se izvrši iskop za izgradnju druge ćelije, 21. 22. da se završi druga ćelija, tako da juna, jula, mesa 22. godine imamo i drugu ćeliju koja omogućava deponovanje komunalnog neopasnog otpada negde za narednih 12 do 14 godina, koje to produžavamo, znači vek trajanja deponija do 35. 6. 37. godine. Još jedna od značajnih aktivnosti u 2020. godini biće i montaža linije za pranje vozila.